Milosrdija, dveri otvrsi nam, blagoslovena ja, Bogorodice, nadijuši sjanat ja, da ne pogibnem, no da izbavim se ja toboju od bjed. Ti bo jesi spasenije roda hristijanska go. Premudro smerno asa, jer anđeo gospodnji povremeno silažaše i uzburkavaše vodu, i koji bi prvi ušao, pošto se uzburka voda, ozdravljaše ma od kakve bolesti da je bolovao. Gospodu se pomolimo, gospodi pomiluj. Za preosvećenog episkopa našeg Arsenije, gospodu miluj, da na vodovu siđe očistilaško dejstvo nasušastvene trojice, gospodu se pomolimo, gospodi pomiluj, jer si ti osvećenje naše i tebi slavu i blagoslovi dostojanije tvoje, pobjedi svijem pravoslavnim hristijanom našim. Gospode Isuse Hriste Bože naš, izvoleo si u kuću Zakeju ući i spasenje njemu i svemu domu njegovom. Jer ti blagosiljaš i osvećuješ sve i sva Hriste Bože naš, i tebi slavu uznosimo Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vekove vekova. Amin. Neka se kropljajemo u osvećenom vodom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Progna svako neprijateljstvo đavolsko, amin. Neka se kropljemo u osvećeno vodom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Progna svako neprijateljstvo đavolsko, neka se kropljemo u osvećeno vodom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Slava tebi je, Gospodi, slava tebi je. Pazimo vreme, ono prolažaš Isus kroz Jerihon i gle čovek zvan imenom Zakej.